The direct support will be that you have the knowledge to find the programs, which is the first step. Direktna podrška koju Evropska unija kroz ovaj projekat pruža građanima Srbije je ta što će oni saznati gde da pronađu novac, kako da taj novac dobiju i kako da ga na kraju upotrebe. Evropska unija je uvek zainteresovana za to da se novac mudro troši, te će tako kroz seriju radionica koje će trajati do kraja projekta, do 2021. godine, oni naučiti kako da pronađu adekvatan program za sebe, kako da sa svojim projektom učestvuju u nekom od velikih programa, kako da dobiju novac i na kraju kako da projekat implementiraju, odnosno kako da novac potroše. Veoma je važno da shvatite da nije poenta samo u novcu, već je poenta u saradnji. Evropska unija je skup velikog broja država sa različitim kulturama. Bitno je da se ljudi na tom nivou povezuju. Ja sam Austrijanac i da nije bilo evropskog programa, ja danas ne bi bio u ovom divnom gradu i ne bi dobio priliku da sarađujem na ovom projektu. Kultura nije samo kamen, već način života, hrana, način na koji živite i to je ono kako ljude treba povezati, rekao je Maksimilijan Fedinger, vođa tima projekta.